Dobrodošli, poštovani gledatelji. Predsjednica Osmanije na petom samitu lidera Europske političke zajednice. Centralna izborna komisija 9. februara glasanje će se održati u oko 940 biračkih centara. Položaj Bošnjaka na sjeveru Kosova. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Na marginama petog samita lidera Europske političke zajednice koji se održava u Budimpešti, na kome se razgovara o sigurnosnim izazovima u Europi, predsjednica Republike Kosova Vjosa Osmani je u susretu sa premijerom Ujedinjenog Kraljevstva Keirom Starmerom navela da je fokus zajedničke diskusije bila suradnja u oblasti bezbjednosti i obrane, kao i nedavno postignuti sporazum između dvije zemlje u oblasti migracija. Kosovo je zahvalno na čvrstoj podršci u Ujedinjenom Kraljevstvu, napisala je predsjednica Osmani, koja se također sastala i sa predsjednicom Europskog parlamenta Robertom Metsolom. Metsola je naglasila da su s predsjednicom Vjosom Osmani razgovarali o nastojanjima Kosova za evropsku budućnost, naglašavajući da angažman u dijalogu mora da dovede do napretka. Pohvalila sam angažman Kosova prema planu rasta Zapadnog Balkana i postupnom integriranju u zajedničko tržište Evropske unije. Angažman u dijalogu Kosova i Srbije mora napredovati, napisala je Metsola na platformi X. Predsjednica Osmanije je tokom sastanka sa novim premijerom Estonije Kristen Mihalom, dodajući da su nakon sastanka razgovarali o članstvu Kosova u Vijeću Evrope, zatim ukidanju mjera Evropske unije prema Kosovu, kao i ubrzanju zahtjeva Kosova za članstvo u Evropsku uniju. Hvala na snažnoj podršci Estonije, napisala je Osmani u objavi na Facebooku. Zastupnik Demokratskog saveza Kosova Abdullah Hoti je poručio da čvrsto vjeruje da buduća vlada Kosova treba da se fokusira na sprovođenje projekata predviđenih Vašingtonskim sporazumom od 4. septembra 2020. godine. Pokretanje velikih infrastrukturnih projekata je strateški interes Kosova. Nova vlada treba odmah da počne sa pripremom planova implementacije, obezbijedi osnovno finansiranje, kako bi dalje ušla u pregovore sa strateškim partnerima Kosova za realizaciju i potpuno finansiranje projekata, napisao je Hoti na Facebooku, dodajući da je nakon energetske krize gasni projekat dobio nacionalne sigurnosne dimenzije. S druge strane, pruga do Dursa čini Prištinu čvorištem dvije morske luke i infrastrukturnom kapijom ka Balkanu i centralnoj Evropi. 4 godine su izgubljene, stotine miliona eura investicija nisu se desile i hiljade radnih mjesta nije otvoreno. Ovo mora da se promijeni, zaključuje Hoti. Članovi Skupštinske komisije za prava i interese zajednice i povratak posjetili su opštinu Sjeverna Mitrovica, na čijem čelu se nalazi Arden Atić, kako bi se bliže upoznali sa izazovima sa kojima se suočava ova opština, sa posebnim akcentom na položaj zajednice. Zastupnici članove komisije Bahrim Šabani i Nis Kervan, predvođeni predsjednikom Komisije za prava, interese zajednice i povratak Hidajetom Hjusenijem, su tokom sastanka sa gradonačelnikom Atićom, predsjednikom Skupštine opštine Neđatom Ugljaninom i predsjednicom Komiteta za zajednice Nazijom Džemom upoznali sa problemima sa kojima se opština suočava. Tokom posjete zastupnika našoj opštini predstavili smo im poteškoće s kojima se suočavamo, kako administrativne, tako i političke prirode. Kao opština posvećeni smo zaštiti prava svih zajednica koje žive ovdje i radimo na ispunjavanju svih zahtjeva. Kada je u pitanju bošnjačka zajednica, smatram da su Bošnjaci dobro zastupljeni. U mom kabinetu imamo i direktoricu za kulturu koja dolazi iz ove zajednice. Jedan od najvećih problema za Bošnjake, ali i Albance i Turke na sjeveru, jeste nedostatak nastave na maternjem jeziku. Međutim, kao opština pronašli smo rješenje za ovaj problem. Uskoro će započeti izgradnja školskog objekta u okviru opštine Sjeverna Mitrovica, jer postojeći objekti trenutno nisu pod našom kontrolom. Izgradnjom ovog objekta riješit ćemo veliki problem s kojima se suočavaju sve zajednice, koje su zbog nedostatka škola primorane slati djecu na nastavu u Južnu Mitrovicu. Sastanak je bio čisto informativnog karaktera, upoznavanje poslanika Skupštine Republike Kosova sa stanjem i situacijom ovdje u stanjem i situacijom nevećinskih zajednica u opštini Severna Mitrovica. Razgovarali smo
o obrazovanju, o zapošljavanju, upotrebi službenih jezika i svim onim stvarima sa kojima se ovdje ovaj nevećinske zajednice suočavaju. Hteli smo da što više informacija dobijamo mi kao odbor, to jest Komisija za prava i interes zajednica, o stanju nevećinskih zajednica i naravno o njihovim problemima ili prepreke, da tako kažem, administrativnim zakonskim preprekama sa kojima se oni ovdje suočavaju, kako bi mi sa naše pozicije mogli da otklonimo i pomognemo da nevećinske zajednice imaju sva ona prava koja zagarantuje Ustav i zakon Republike Kosova. Znači, kao što svi građani Republike Kosova uživaju svoja prava koja su im Ustavom i zakonom zagarantovana, da tako i nevećinske zajednice koje ovdje žive u ovoj opštini ostvaruju sva ona prava. Nakon Prizrena i Peći, gdje živi najveći broj Bošnjaka na Kosovu, u Mitrovici, sada podijeljeno je u dvije opštine, sjeverni i južni dio, nekada je živjelo oko 15.000 Bošnjaka, prema navodima zvaničnika opštine. Međutim, zbog teških ekonomskih uslova, nedostatka kvalitetnog obrazovanja, te čestih nestabilnosti na sjeveru Kosova, trenutno na ovom području živi oko 500 Bošnjaka. Na dan izbora diljem Kosova bit će otvoreno oko 940 biračkih centrala. Odluka je Centralne izborne komisije s današnjeg sastanka, dok će 38 centara služiti samo za uslovno glasanje, po jedan u svakoj opštini. Inače, Centralna izborna komisija obavijestila da je otvoren rok za sve građane koji žele da promijene centar za glasanje za izbore zakazane za 9. februar unutar opštine u kojoj žive. Prema informacijama ove institucije, građani sa pravom glasa mogu u periodu do 26. decembra 2024. sastati svoj trenutni centar za glasanje i po želji promijeniti ga, kako bi bio što bliže njihovom mjestu prebivališta. Zahtjev za promjenu centra za glasanje unutar opštine može se podnijeti putem platforme na web sajtu CIK-a ili putem direktnog linka, a ovaj zahtjev će razmatrati izborna služba Centralne izborne komisije. Promjena centra za glasanje moguća je i podnošenjem zahtjeva u opštinskoj izbornoj komisiji u nadležnoj opštini. Demokratija za razvoj je održala konferenciju pod nazivom Žene u izbornim procesima, osiguranje inkluzivne demokratije, gdje je istaknuto da je zastupljenost žena u izbornim procesima i dalje niska, uz kritiku da političke stranke nisu učinile dovoljno za rodnu ravnopravnost. Rezarta Krasnići, izvršna direktorica D4D-a, rekla je da ova konferencija predstavlja nastavak posvećenosti ove nevladine organizacije poboljšanju izbornih procesa, te podsjeća političke subjekte na njihova dugogodišnja obećanja o rodnoj ravnopravnosti. D4D je od 2011. godine ključni zagovornik izbornih reformi, dok su 2015. godine posredovali u potpisivanju deklaracije o povećanju učešća žena u izborima. Također u 2020. godini ova organizacija je inicirala potpisivanje memoranduma o saradnji između ključnih institucija, uključujući policiju, CIK i tužilaštvo radi osiguranja standarda tokom izbora. Ljuljeta Demoli iz Kosovskog centra za rodne studije dodala je da zakon o izborima nedovoljno uvažava rodnu perspektivu, dok Ismet Kurjeziju iz Demokracije na dijelu smatra da političke stranke nisu dovoljno radile na rodnoj ravnopravnosti, ostajući pri sloganima bez stvarne promjene. Organizacije civilnog društva, uključujući Kosovsku mrežu žena, zatražile su od Skupštine Kosova da uključi rodnu ravnopravnost u budžet za 2025. godinu. Među prijedlozima je finansiranje službenika za rodnu ravnopravnost u svim opštinama, podrška centrima za socijalni rad u slučajima rodno zasnovanog nasilja, te osiguranja stabilnog budžeta za centre za dječju brigu kako bi se podržalo obrazovanje i zapošljavanje žena. Skupština Kosova pozvana je da usvoji ove preporuke bez odlaganja. O položaju žena se govorilo i na konferenciji Žene, mir i sigurnost u organizaciji Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Britanske ambasade u toj zemlji, koja je održana u okviru mreže načelnika generalštaba u Sarajevu. Jednakosti spolova i zakon o nediskriminaciji su usvojeni i mnogi podzakonski akti koji štite žene i koji garantuju ravnopravnost spolova. Nediskriminacija i ravnopravnost su osnov svakog demokratskog društva. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina i žene u oružanim snagama, ja sa ponosom mogu da kažem da u oružanim snagama Bosne i Hercegovine već smo dostigli preko 10% žena unutar oružanih snaga i
Tu smo ispred mnogih država koje imaju daleko dužu demokratsku tradiciju, recimo od Austrije, Belgije, Danske, Turske, Italije. I rame uz rame smo sa, jako blizu, taj procenat je sa Velikom Britanijom i Njemačkom, što je nama jako, jako bitno. Naše žene u našim oružanim snagama ravnopravno učestvuju u međunarodnim misijama, rame uz rame sa muškarcima i nikad nismo imali situaciju da smo vršili diskriminaciju u tim misijama, uvijek su izvršavale sve zadatke potpuno jednako kao i pripadnici muškog spola u oružanim snagama. Prva konferencija mreže načelnika generalštabova žene, mir i bezbjednost, kao što ste mogli čuti, realizovana je 2019. godine i tada je procenat zastupljenosti žena u sistemu odbrane bio negdje oko, ili bolje reći, ispod 7%. Danas, nakon 5 godina, kada realizujemo drugu konferenciju mreže načelnika generalštabova žene, mir i bezbjednost, zastupljenost žena u sistemu odbrane je blizu 11%. To je faktički standard modernih vojski koji je već dostignut. Direktor televizije Kosova Reljin Grvala sudjeluje na sastancima sa visokim zvaničnicima Japanskog javnog emitera i Japanske agencije za međunarodnu suradnju JICA kao donatora RTK u raznim projektima dugi niz godina. Grvala je putem posta na Facebooku izvijestio da će JICA uskoro doprinijeti otvaranju novih regionalnih ureda RTK nakon onih u Mitrovici i Prizrenu. Godina 2024. počela je zajedničkim projektom sa medijskom korporacijom, a zajedno ćemo završiti 2025. godinu dokumentarnim filmom o preživjelima seksualnog nasilja tokom rata na Kosovu, napisao između ostalog Grvala. RTK će biti dio programa Japanske JICA organizacije tokom 3 sedmice kako bi se razmijenila iskustva sa medijima iz cijelog svijeta, uključujući predstavnike ukrajinske javne medijske kuće koji su odgovorni za izvještavanje sa prve linije fronta u ratu protiv ruske invazije. Ruski predsjednik Vladimir Putin je čestitao Donaldu Trumpu na pobjedi na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama i rekao da je Moskva otvorena za razgovore sa novoizabranim republikanskim predsjednikom. Donald Trump je tokom kampanje rekao da bi mogao brzo da okonča rat u Ukrajini ako bude izabran, ali nije iznio detalje. Putin je rekao da ta izjava zaslužuje pažnju, dodajući da je Rusija spremna za razgovor ako Trump želi da obnovi kontakte. Putin je također rekao da je impresioniran kako je Trump, koji je odlučno pobjedio potpredsjednicu Kamalu Harris na izborima 5. novembra, postupao u trenucima nakon pokušaja atentata u julu, opisujući Trumpa kao hrabrog čovjeka. Dok je novoizabrani američki predsjednik, Trump rekao i da je spreman za razgovor sa Putinom. Magla i smog su okupirali glavni grad Bosne i Hercegovine i to već drugi dan, odakle nam stižu ovi snimci. Dolaskom nižih temperatura i sezone grijanja, kvalitet zraka se u Sarajevu pogoršava. Zagađenje zraka u glavnom gradu BiH traje već 2 dana, te prema mjerenjima Federalnog hidrometeorološkog zavoda danas najzagađenija područja su bila rubni dijelovi grada. Vazduh je najjače zagađen u ranim jutarnjim i kasnim večernjim satima. Zavod i te zemlje je upozorio da se naredni dana očekuju značajna povećanja koncentracije zagađujućih materija. Građanima se savjetuje da izbjegavaju duži boravak na otvorenom, nose maske sa odgovarajućim filterima i manje provjetre svoje domove dok se situacija ne popravi. Na Kosovu tokom vikenda sunčani intervali uz hladna jutra i temperature koje će se kretati od minimalnih -3 do maksimalnih 14 stupnjeva Celzijusa, prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za ovu sedmicu. U ime ekipe koja je realizirala današnje vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova, želimo vam miran i ugodan vikend.